Crveni krst Stara Pazova obeležava 24. mart kao svjetski dan borbe protiv tuberkuloze. Cilj ove akcije je podizanje svijesti o ovoj bolesti, posebno kod ugroženih grupa ljudi. Da li znate koji su simptomi tuberkuloze? Tuberkuloze? Pa nešto slabo, čuo sam o toj bolesti, ono pričalo se, ali ne znam baš šta ću. Vjerovatno kašalj, eventualno, šta znam, u pljuvačke ako se pronađe krvi ili tako nešto. I vjerovatno i bolovi u grudima. Mislim bolovi u plućima, između plećki, tako sam ranije nešto čuo. Ova zarazna hronična bolest predstavlja uzrok prerane smrti, pre svega u zemljama u razvoju. Iako smrtonosna, ako se na vrijeme prepozna i leči, ona je u potpunosti izlečiva. Simptomi mogu biti raznoliki, ali najčešće su simptomi jeste neki dugotrajni kašalj koji traje više od 3 nedelje, recimo kada možemo da posumnjamo na neku komplikovaniju respiratornu infekciju ili manje rijetku. Može biti prisutna temperatura, ne neka velika, ne preko 37,5, ne preko 38, ne mora da bude prisutna temperatura i kasnije može biti prisutno iskašljavanje krvi. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, tuberkuloza predstavlja 9. po učestalosti uzrok smrti u svijetu. Kakva je situacija u Srbiji? Podaci jesu niski i stalno sa tendencijom pada, negdje oko 10 bolesnika na 100.000 stanovnika, spadamo u takve zemlje. Zbog trenutne situacije sa pandemijom, Crveni krst je ovaj dan obeležio uličnom akcijom gdje je građanima podeljen štampani materijal pod sloganom kako prepoznati tuberkulozu. Poenta je da podižemo svijest naroda, da utičemo na to da ljudi postanu svjesni da bolest tuberkuloza jeste dovedena pod kontrolu, ali je ipak još uvijek tu prisutna i treba imati u vidu sve ono što, da se ljudi informišu svemu tome šta je ta bolest i kakvi su načini da se zaštitimo od te bolesti. Crveni krst ima preventivnu ulogu u sprečavanju širenja tuberkuloze i od 2004. do 2008. godine su aktivno učestvovali u pronalaženju slučajeva. Bili smo deo projekta koji je finansirao globalni fond i zajednički sa našim ministarstvom zdravlja. I mi smo kao partneri radili u delu korisnika narodne kuhinje. Ova akcija realizuje se svake godine i cilj joj je da se ukaže na prevenciju bolesti.